Ibrahim alihi salatu wasalam, Ibrahim alihi salatu wasalam, Ebul Enbija, otac svih vjerovjesnika, svi vjerovjesni su došli od njega i svima je naređeno da slijede Ibrahima alihi salatu wasalam. Zbog čega? Zbog čega je Ibrahim alihi salatu wasalam dobio epitet, osobinu Halilur Rahman, prisni prijatelj milostivo? Uđimo u baštu pa da vidimo koji je bio Ibrahim alihi salatu wasalam. Poznato nam je dobro iz njegovog života da nakon mnogih pokušaja da ga odvrate od poziva obožavanja Allaha dželdavala jednog jedinog, na kraju kada su vidjeli da ga ne mogu od toga odvratiti, ne mogu ga pokolebati, makar on bio sam, nisu mogli da ga gledaju među sobom, naložili su mu ogromnu vatru. Spominje se u predanjima da su danima i danima, mjesec dana skupljali i ložili tu vatru. Možeš zamisliti, a? Da prolaziš pored te vatre i gledaš i znaš, tebe će baciti tu. Radi Allahovog dina, radi Allahove vjeri, a? Hoćeš pokolebati, tebe će za kratko vrijeme, za til čas, nestaćeš, izgorjet ćeš u potpunosti. Ibrahim alihi salatu wasalam. Mjesec dana su pripremali granje, ložili vatru, pa je došao trenutak da ga bace. Ibrahim alihi salatu wasalam, prije nego li ga su ga bacili, upitali su, hoćeš li da se povratiš? Ako se povratiš, vratiš se našem milletu, našoj vjeri, našem dinu, ostavit ćemo te. Ne prihvatiš li da se vratiš našem dinu, bacit ćemo te ovdje. Pa se nimalo nije dvoumio. Jer Allahova ljubav preča mu je i od ljubavi prema samome sebi. Allaha je volio više nego i sebe. Pa je bačen u vatru i rekao je hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Dovoljan je meni Allah i divan je on zaštitnik. Pa je Allah dželevala rekao kulna ja naru kuni berdan wa salam ala Ibrahim wa aradu bihi kejta fađalnahu l'akhsarin. Pa smo rekli o vatro ti budi hladna i spasonosna za Ibrahima. Oni su htjeli njemu spletke da prave, pa smo ih učinili donji. Zatim Ibrahim alihi wa lanubina salatu wa salam dobio je u poznim godinama sina Ismaila. Žena Sara bila mu je nerotkinja, druga žena Hađar. Od Hađar je dobio sina Ismaila, pa odmah nakon dolaska tog sina Ismaila na ovaj svijet, Allah dželle veala naređuje mu da ostavi Hađar, svoju ženu i svoga sina Ismaila na opustošenom mjestu, nenaseljenom mjestu, tamo gdje niko nije stanovao, tamo gdje ništa nije rađalo, pa se nimalo nije dvoumio. Allah mu je to naredio. Pa je se okrenuo i otišao od njih, ostavio ih na današnjem mjestu gdje je danas, dakle, Mekka, gdje je Kaba, Mušarrafa, na najčasnije mjesto. Ostavio. Hađar trčala za njim. Lime te truku, na kome nas to ostavljaš? Nekoliko puta je pitala da bi na kraju, kada je vidjela da se on ne osvrće ni na nju, ni na njene riječi, upitala je Allahu amarake bihada, je li ti Allah ovo naredio? Pa je rekao da. Allah mi to naredio. Pa je Hađar, vjernica, rekla, onda nas Allah neće prepustiti nama samima. Pa Ismail stasa, odrasta, Ibrahim alihi salatu wasalam dolazi, zatiče svoga sina, porastao. Tada ga je Ibrahim najpotrebniji u punim godinama. Pa Allah dželle veala naređuje Ibrahimu još mnogo teže od prethodnog. Naređuje Ibrahimu da svoga sina Ismaila prinese kao žrtvu, da zakolje svoga sina. Prije svega, rastao se, otišao, ostavio ženu i dijete. Ostavio ženu s kojom je proživio svoj životni vijek. Svoga djeteta nije se ni nagledao, ostao ženama. Vratio se, zatekao ga, odrastao, pomaže mu poslovima. I Allah je obdovala, tražio od njega da ga zakolje, da ga prinese kao žrtvu. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, govori o tome, pa kaže فَلَمَّا بَلَغَ مَعْهُ سَعْيَ, kada je odrastao toliko da mu može pomagati, قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى. O sinko moj, ja sam vidio u snu, naređuje mi se u snu da te zakoljim. Pa vidi kako ćeš postupiti, šta ćeš uraditi. Pa kaže sin Ismail, vjernik, od oca vjernika, muvahida i muvahid, kaže ja ebe tif'al ma tu'mer,
se te džidu mi, inša Allah, on je sajid. O, babuka moje, radi ono što se naređe. Ti ćeš me naći da sam strpljiv. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, felemma. Felemma aslama wa tallahu lil jabin, wa nadejnahu ajaha Ibrahim. Ja Ibrahim, kad saddakta ruja, inna kadalike najzil muhsinin, inna hada lahuval bela'ul mubin, wa fadajnahu bidibhin azim, wa tarakna alaihi fil ahirin. Salamu ala Ibrahim. Pa kada su se oba dvojica predali toj naredbi i odlučili bez pogovora sprovesti tu naredbu, i kada ga je Ibrahim položio na tle, da zakolje svoga sina, jedinka, mi smo ga dozvali, o Ibrahim, ti si se odazvao u snu, odazvao se naredbi u snu. Mi na ovakav način nagrađujemo dobročinitelje, one koji se odazivaju, ne vidi nas, odazivaju se našim naredbama. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala iskupio Ismaila, koje je bilo teško iskušenje, iskupio Ismaila sa kurbanom, i ostavio spomen njihov u kasnim generacijama, a ovo do dan danas, do sudnjega dana spominjat će se, pa neka je selam na Ibrahima. Zato, nakon toga, kažu islamski učenjaci, Allah subhanahu wa ta'ala je rekao, وَتَّخَدْ اللَّهُ إِبْرَهِمَ خَلِيلًا. Nakon toga, Allah je uzeo Ibrahima za Halila, za prisnog prijatelja, nakon ovog događaja. Allah subhanahu wa ta'ala uzeo je Ibrahima za prisnog prijatelja. To se ne može lahko postići.